Uz prisustvo članstva i gostiju u prostorijama opštinskog odbora Srpske napredne stranke Bogatić obeležena je krsna slava stranke, Sveta Petka. Amin, Bo Gospodi javisja nam blagoslovi gradivo ime Gospodnje. Bo Gospodi javisja nam blagoslovi gradivo ime Gospodnje. Ne osjeti tvoja radnični, tijavo jedinu nadežnu ima mi. Slava tebi, Gospodi, slava tebi je. Vreme ono izađe Isus u Jerusalim, Jerusalim kod ovčih vrata postoji banja koja se jevrejski zove Viteza, ima pet remova. U njima ležeše veliko mnoštvo, bolesnika, slepi, kromi, suhi ga i čeka koje se vode za talasa. Spasi Bož doma i blagoslovene koje žive i rade u njemu svijet, da sada i u vek, koje vekova. Gospodi Isuse Hriste Bože, blagoslovi hleb i naš svet, sve sada i uvek i uvek, koje vekova. Gospodi Isuse Hriste Bože, naš blagoslovi hleb i vino si, jako si djeci, da ne pristaj u vijek i vekova. Gospodi Isuse Hriste Bože, blagoslovi hleb i vino naš svet, sve sada i uvek, koje vekova. Slava tebi je Hriste Bože, apostolom pohvala, učeniko obradovanije, Bože propovijed Trojica, jedino slušnaja. Isa i veliko ujeva ime očelje, i rodi sina Emanuela, Boga žeji čelovjeka, postog imja jemu, jemu će veličaju, će djevu blažaje. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu, molitvama Svete Petke milosti vi očisti mnoštvo sve grešenja naših, i sada i uvek koje vekova, amin. Molitva im Bogorodice milosti va očisti mnoštvo sve grešenja naših. Isusi Bog naš, molite i priječite svoje matrice, slavni smo apostol Sveti Petar, Kreske i svi sveti tvoji pomoli, spasi, poblagi, čovjeko ljubez. Amin. Među vezvani spasenje, svesna slava, svajte Boga Božja, zdravstvo se još Boža daje i u veću. Hvala. Hvala, da ću pozvati na zdravlje.